Opštinsko vijeće Priboja utvrdilo je nekoliko značajnih prijedloga odluka koje će nakon verifikovanja u lokalnom parlamentu biti uticati na razvoj preduzetništva i poljoprivredne proizvodnje u opštini Priboj. Prijedlogom odluke o subvencionisanju kamatne stope na kratkoročne kredite za privredne subjekte planirano je plasiranje 30 miliona dinara bankarskih sredstava na tržište Priboja, dok bi opština Priboj finansirala kamatnu stopu sa oko 3 miliona dinara. Utvrđivanje predloga odluke o završnom računu konsolidovanog budžeta opštine Priboj za 2015. godinu, izveštaj o ostvarenim prihodima i izvršenim rashodima i izdacima budžeta opštine Priboj u periodu januar-jun 2016. sadržali su bitne delove koji su se ticali nedavno usvojenog rebalansa budžeta, koje su prevashodno se odnosile na kupovinu FAP-ovog pogona montaže u svrhu raspodele dodatnih sredstava za otpremnine radnika u programu UPPR-a. Što je definitivno vladi na sastanku koji sam imao dogovoreno da nećemo čekati dugu proceduru otkupa pogona montaže da bi se isplatilo dodatnih 100 evra, već je opština do kraja oktobra direktno isplatiti radnicima po 100 evra po godinu staža, samo što to neće biti socijalno davanje, mi ćemo davati sredstva koja treba da budu vid posticaja njima da otpočnu neki biznis, da nešto krenu u tom pravcu. Ako kombinuju, to nisu neka, to su prosek možda do 3000 evra, to nisu značajna sredstva, ali jesu ako ih kombinujete sa svim ovim drugim posticajnim merama. Ili ako se udružite u zadruge ili zajedničke biroje, mogu biti značajna sredstva. Uz odluku o subvencionisanju kamatne stope na kratkoročne kredite za privredne subjekte, koja će za pribojske preduzetnike imati izuzetan značaj, posebno raduje i predlog odluke o finansiranju troškova osemenjavanja krava i troškova izdavanja registracionog broja za matičenje grla goveda u 2016. što je prva takva mera u dužem vremenskom periodu koja će pomoći pribojskim poljoprivrednicima da oplemene i uvećaju inače prilično siromašan stočni fond opštine Priboj. Zakonski okvir koji nalaže gašenje direkcija za izgradnju do kraja godine u celoj republici, kao izuzetno loše finansijsko stanje u javno-komunalnom preduzeću usluga Priboj, razlozi su zbog kojih je opštinsko veće ovlastilo predsjednik opštine da formira stručnu komisiju koja će izraditi predlog programa reorganizacije javno-komunalnog preduzeća usluga i direkcije za izgradnju Priboja.